Privredno-kulturnu manifestaciju Jaje Fest organizuje firma Agrex, jedna od vodećih kompanija Posavine koja se bavi proizvodnjom jaja. Želja im je bila opštini Donji Žabar i njenim mještanima pokloniti turističku manifestaciju po kojoj bi bili prepoznatljivi. U Donjem Žabaru se proizvede najviše jaja po glavi stanovnika u Evropi i sama ta činjenica nam je dala ideju da ovdje u Donjem Žabaru organizujemo jednu ovakvu manifestaciju u čast na jajetu koje proizvodimo. Ova manifestacija ima i svoj gastronomski značaj. Posebna je po tome što se na ovom festu organizuje kajganijada, tačnije priprema najveće kajgane. Prošle godine smo imali 5005 jaja konzumnih na jaja, ove godine imamo 5055. Ja se nadam da će možda do godine za 2-3 oboren biti taj rekord portugalski. Ja sam lično prezadovoljan. Ovdje iza mene ima i ta naša najkajgana koja je spremljena. Možete pogledati sami, tepsija je prazna, znači da je sve bilo super. Osim kajganijade, na današnjem Jaje Festu svoje proizvode predstavili su mnogi mali privrednici i zanatlije. Manifestaciju Jaje Fest 2018 svojim nastupom uljepšala su folklorna društva i etnopjevačke grupe.